Drugi po redu koncert Zrenjanske filharmonije ove godine, a peti ukupno od reosnivanja, tako da kaže, od ponovnog osnivanja, jer znamo da je već poznata priča da 60 godina nije funkcionisala, da je prva filharmonija trenutno u državi, u stvari najstarija filharmonija u državi, osnovana 1899. godine. Ovaj koncert, večerašnji koncert, je posvećen Wolfgangu Amadeusu Mozartu, velikom kompozitoru, povodom 260 godina od rođenja. Na koncertu će nastupiti laureati prošlogodišnjih republičkih takmičenja, deca iz muzičke škole, učenici trećeg razreda srednje škole i četvrtog razreda srednje škole, a dirigent će biti maestro Aleksandar Kojić. Sledeći koncert Zrenjanske filharmonije pretpostavljamo da će biti povodom Dana piva. Ako se stvore finansijske mogućnosti, finansijska sredstva, mi planiramo još jedan koncert sa bendom, sa orkestrom Mali princ iz Novog Sada, gde bi se na tekstove Miloša Crnjanskog napravila nova, potpuno nova muzika, autorska muzika, i zajedno sa Zrenjanskom filharmonijom izvodili takvu vrstu muzike. To bi bilo premijerno u Srbiji, takav način izvođenja. U slučaju da do toga ne dođe, prvi, kažem, sledeći koncert biće koncert povodom Dana piva, a siguran sam da će građani biti oduševljeni, jer ne smem još uvek da odam repertoar i program koji ćemo izvesti. Pretpostavljam, eto, malo da zagolica maštu, da će to biti verovatno neka muzika iz filma, ali solistu i dalje nek bude tajna.